Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo zadatke za prijemni ispit i ovo su zadaci sa 66. strane iz zbirke zadataka za pripremu male mature, srednji nivo, geometrija, 247. zadatak. Dužina stranica trougla ABC na slici su A, B i C. Koja nejednakost je tačna? Dakle, ono što mi treba da znamo jeste da preko puta najvećeg ugla je najduža stranica. Preko puta najmanjeg ugla je najmanja stranica. S obzirom da ovdje imam 60 stepeni, a ovdje 35, to je 95 stepeni, što znači da će ovaj ugao ovdje biti 85 stepeni. Dakle, zbir svih uglova u trouglu je 180 stepeni, pa se treći nepoznati ugao dobija kada od 180 oduzmemo dva poznata ugla. Najduža stranica će biti stranica preko puta najvećeg ugla, dakle to je stranica B. Zatim imamo stranicu C i na kraju stranicu A. Dakle, A, C, B, dakle tačan odgovor će biti pod 3. Dakle, stranica A je najmanja, pa zatim stranica C i na kraju stranica B je najduža. Dakle, ponavljamo, preko puta najvećeg ugla je najduža stranica i obrnuto. 248. zadatak. U trouglu ABC ugao alfa je za 23 veći od ugla beta. Dakle, alfa je jednako 23 stepeni plus beta. A ugao gama za 32 stepeni veći od ugla alfa. Izračunaj unutrašnje uglove ovog trougla. Dakle, ono što mi znamo da je alfa plus beta plus gama jednako 180 stepeni. S obzirom da imamo da je gama 32 plus alfa, a ovdje sam dobila da je alfa jednako 23 plus beta, možda je bolje da ovdje betu predstavimo preko alfa. Dakle, beta će biti u stvari jednaka, pošto je alfa veća, alfa minus 23 stepeni. I sad imamo ove dva ugla predstavljene preko alfe. Tako da ću zameniti to u ove ovdje jednakosti. Dakle, alfa plus prepisujemo. Umjesto bete pišemo alfa minus 23 stepena i plus gama nam je 32 stepena plus alfa. Sve to je jednako 180 stepeni. Alfa plus alfa plus alfa je 3 alfa. Ovdje imam 32 minus 23. To bi trebalo da je plus 9, da je jednako 180. Pa će 3 alfa biti jednaka 180 stepeni minus 9 stepeni, pa će 3 alfa biti jednaka, ovo je 171 stepen, pa će alfa biti 171 stepen podeljeno sa 3. Da li je ovo deljivo? 1 i 7 je 8, 1 i 9 jeste, 3 u 17 može 5 puta, to je 57 stepeni. Dakle, odredili smo da je alfa 57 stepeni, što znači da će beta biti jednako 57 minus 23, što će biti jednako 34 stepeni, a gama će biti 32 stepena plus 57, što je jednako ovdje 9, 89. I ovim smo rešili ovaj zadatak, dakle pronašli smo sva tri ugla. Idemo na 249. Na slici je prikazana udaljenost Sanjine kuće, to je ova tačka A, od prodavnice B i pošte C. Na osnovu prikazanih podataka odredi koliko je najkraće rastojanje od Sanjine kuće A do bioskopa D. Dakle, to je ovo rastojanje koje su oni obeležili. Ajmo da vidimo. Treba da odredimo dužinu duži AD.
Prvo ćemo odrediti koliko iznosi ovo CB. Dakle, uz pomoć Pitagorine teoreme, naravno, pošto ovdje imamo pravougli trougao. Dakle, posmatramo prvo ovaj ovdje pravougli trougao. Hipotenuza je preko puta pravog ugla, pa je to ovo 1,3 na kvadrat je jednako. Ovo će obeležiti sa x na kvadrat plus dolje imamo 1,2 pa na kvadrat. 13 na kvadrat je 169, pa će ovo biti 1,69. Je jednako x na kvadrat plus 12 na kvadrat je 144, pa je ovo 1,44. I x na kvadrat će biti 1,69 minus 1,44, pa je x na kvadrat jednako. Ovo je 5, ovo je 2, ovo je 0,25, što znači da je x koren iz 0,25, odnosno x će biti 0,5 km. I sad ćemo posmatrati ovaj ceo ovako pravougli trougao. Dakle, DA nam je nepoznata i to je hipotenuza. Biće jednako, ovdje imam 1,2 na kvadrat, pa plus ovo sve, s obzirom da smo dobili da je x 0,5, dakle to je 1,1 plus 0,5, a to je 1,6. I imamo da je DA na kvadrat jednako. Ovo smo rekli da je 1,44 plus 16 na kvadrat je 256, pa je ovo 2,56. Pa će dA na kvadrat biti jednako, sabiramo, dakle dobijamo 0, 0, 1, 2, 3, 1, 4, 4,0, što znači da je dA na kvadrat jednako 4, dA je koren iz 4, odnosno dA je 2 km. I ovo je naš konačni rezultat. Dakle, ovo je samo primjena Pitagorine teoreme, dakle na pravougli trougao. Idemo na sljedeći 250. zadatak. Ako je u trouglu ABC mera ugla alfa jednako 24 stepeni i mera ugla beta 38 stepena, izračunaj meru oštrog ugla delta koji grade simetrale uglova alfa i gamma. Ovdje ćemo da nacrtamo sliku. Dakle, imamo neki trougao. Obeležimo A, B, C, alfa, beta, gamma. Izračunaj meru oštrog ugla delta koji grade simetrale uglova alfa i gamma. Dobro, dakle treba da odredimo oštri ugao delta. Mi, s obzirom da imamo ovdje alfu i betu, možemo da pronađemo i gamu, tako što ćemo 180 stepeni da oduzmemo zbir alfe i bete. Pa će gama biti jednaka 180 stepeni minus 24 plus 38. Pa će gama biti jednaka 180 minus, ovo je 2, 2, 3, 5, dakle 62 stepena. Pa će gama biti jednaka 8, 1, 118 stepeni. E sad, pošto su ovo simetrale uglova, dakle imat ćemo da je ovaj ugao ovdje alfa polovina 24, odnosno 12 stepeni, a ugao ovdje polovina od 118, što je 59 stepeni. Dakle, treba da nađemo ugao delta, a s obzirom da je to spoljašnji ugao, on će biti jednak zbiru ova dva unutrašnja ugla. Dakle, kad imate ovako spoljašnji ugao, dakle, da ne bi od 180 sad izračunali pa tražili ovaj unutrašnji, dakle potpuno je isto, dakle kad tražimo spoljašnji ugao je jednak, dakle zbiru ova druga dva unutrašnja ugla, dakle 59 plus 12 stepeni, pa će delta biti jednako 9 i 2, 11, 1 pamtimo, 5 i 1, 6 i 1, dakle delta je 71. Kod 251. zadatka, dakle imamo kvadrat koji je prikazan. Samo što ja ovdje nisam obeležila sva temena, dakle kvadrat ABCD. Izračunaj dužinu duži AE.
Dakle, to je ova duž ovde. Ako je DE, DE je ovo ovde, 17 cm. Dakle, u pitanju je kvadrat, sve stranice su jednake. Pošto vidimo da nam je ovde data dijagonala, kod kvadrata dijagonala se izračunava kao D jednako A koren iz 2. Pa ćemo imati da je 15 koren iz 2 jednako A koren iz 2. Koren iz 2 i koren iz 2 se skrati i dobijemo da je A 15 cm. Dakle, imamo da je ovde 15 cm. Naravno, i sve ostale stranice, pošto je ovo kvadrat. Ali nas zanima ovde, pošto ovde imamo pravougli trougao, dakle znamo da kvadrat ima sve prave uglove, tako da je ovde 90 stepeni. I sad ovde imamo jedan pravougli trougao, imamo dve poznate stranice, tražimo treću. Dakle, Pitagora, c na kvadrat jednako a na kvadrat plus b na kvadrat. Nama je hipotenuza, u stvari, dakle, preko puta pravog ugla, tako da je to 17, pa će biti da je 17 na kvadrat jednako. Neka ovo a bude 15, a b neka nam bude ova nepoznata, odnosno stranica AE. 17 na kvadrat bi trebalo da je 289, 15 na kvadrat je 225 i plus AE na kvadrat, pa je AE na kvadrat jednako 220, odnosno 289 minus 225, pa će AE na kvadrat biti jednako 9 minus 5 je 4, 8 minus 2 je 6, dakle to je 64, a AE će biti koren iz 64, odnosno AE će biti 8 cm. I ovim smo rešili zadatak. Dakle, vidimo da je jako bitno da pamtimo i da prepoznajemo kako se izračunava Pitagorina teorema. Naravno, ovu formulu D jednako A koren iz 2, ukoliko ne znate, možete također da izvedete preko Pitagorine teoreme. Samo što bi posmatrali, dakle, ceo ovaj ovde pravougli trougao i ovde biste isto imali AA i tako biste došli do nepoznate dužine. 352. zadatak. Na slici je prikazan deo Smiljkinog imanja sa rastojanjima između nekih objekata. Koliko je dužina ribnjaka D na Smiljkinom imanju? Dakle, imamo sliku, vidimo da je imanje pravougao, pravougli trougao. Tako da ovde možemo da postavimo Pitagorinu teoremu, jer imamo, vidimo, ove dve dužine, a ovu celu treću dužinu možemo da obeležimo sa neko x. Pa ćemo imati da je x na kvadrat jednako, dakle preko puta pravog ugla se uvek nalazi hipotenuza, tako da nam je ovo x hipotenuza. Dakle, bit će 50 na kvadrat plus 120 pa na kvadrat. Pa će x na kvadrat biti jednako, 5 na kvadrat je 25, pa dodamo dve nule, plus 12 na kvadrat je 144 i dodamo još dve nule. Pa će x na kvadrat biti jednako. Sad ovo da saberemo, mislim da je to 16.900, a samo x će biti jednako koren iz toga. Mi znamo da je koren iz 169 13, pa će u stvari biti 130. Dakle, ovo su metri. Dakle, x nam je 130. Ovo d ćemo u stvari dobiti. Dakle, kad od cele dužine x oduzmemo ove dve poznate dužine, 25 plus 30. Pa ćemo imati da je d jednako 130 minus 55, odnosno d će biti jednako, 0 minus 5 će biti 5, 12 minus 5 je 7, 75 metara je dužina ribnjaka. I ovim smo rešili ovaj zadatak. Idemo na sledeći 253. zadatak. Na osnovu podataka sa slike izračunaj dužinu duži x. Dakle,
Ovo ćemo također rešiti uz pomoć Pitagorine teoreme, samo što ćemo morati malo da se snađemo ovde na slici. Ovde ću paralelno dole sa podnožjem da povučem jednu liniju, pa pošto je dole 12, dakle ovde sve po 90 stepeni, onda će i ovde biti 12 metara. Imamo da je visina ove više zgrade 34, a ove 29. Ove deo ovde u stvari razlika između toga, odnosno 34 minus 29, što je 5 metara. I evo, dobili smo pravougli trougao gde nam je nepoznata hipotenuza, a hipotenuza je u stvari dužina x. X na kvadrat je jednako 12 na kvadrat plus 5 na kvadrat, pa je x na kvadrat jednako 144 plus 25, x na kvadrat je jednako 169, x je jednako koren iz 169, x je jednako 13 metara. Dakle, odredili smo koliko iznosi x. Dakle, ovo je zadatak iz oblasti ortogonalne projekcije i kad imate ovako, dakle, samo paralelno povučete, pošto dobijemo pravougaonik, nađemo ove dužine, dakle, dobili smo pravougli trougao, iskoristimo Pitagorinu teoremu i dobijemo nepoznatu dužinu. Dakle, nije težak zadatak, samo treba malo da se snađete i da docrtate ovu jednu liniju. Idemo na sledeći 254. zadatak. Na slici je prikazan stub na mostu koji je sa 4 sajle pričvršćen na podlogu. Koliko je ukupna dužina ovih sajli? Dakle, s obzirom da ovdje imamo 45 i ovdje 45, znači da su ove dve sajle jednake, pa ću ih obeležiti sa x. I ovdje imamo iste uglove, tako da će ovdje biti y i ovdje će biti y. Ajmo prvo da posmatramo, da prvo pronađemo ovu gde je x. Dakle, s obzirom da je ovdje 8 metara, a mi ovdje imamo 45 stepeni, ovdje 90, jer stub naravno da će biti prav. Tako da je ovo 90 stepeni i ovaj ugao ovdje će biti 45 stepeni. Što znači da je ovo, osim što je pravougli, on je jednakokrak, pa su kraci jednaki. Što znači da je i ovdje 8 metara, mislim ova dužina odavde dovde. Kako ćemo pronaći x? Pa uz pomoć Pitagorine teoreme. Dakle, x nam je hipotenuza i on je jednak 8 na kvadrat plus 8 na kvadrat. Pa je x na kvadrat jednako 64 plus 64, pa je x na kvadrat, ovo možemo i sabrati, a možemo i napisati kao 2 puta 64, a x bi bio koren iz 2 puta 64, x će biti jednako, koren iz 64 je 8, tako da je ovo 8 koren iz 2 metara. Dakle, odredili smo koliko iznosi ova prva sajla, sad tražimo drugu sajlu, odnosno y. Sad ćemo posmatrati ceo ovaj ovako pravougli trougao. Dakle, imamo 30 stepeni ovde, što znači da će ovaj ceo ugao ovde biti 60 stepeni. I šta smo rekli? Kada imamo pravougli trougao koji ima uglove ove oštre od 30 i 60 stepeni, onda važi da je kateta sa kojom hipotenuza gradi ugao od 60 stepeni, 2 puta manja od hipotenuze. Pa s obzirom da je ta kateta 8 metara, hipotenuza bi trebalo da je 2 puta više, pa bi trebalo da je 2 puta 8, odnosno 16 metara. Ili drugačije, ukoliko vam je lakše tako, dakle možete da produžite do jednakostraničnog trougla. Kako mi ovdje imamo, dakle ovo nam je 8, ovdje nam je 60 stepeni, ovdje nam je 30. Dakle, mi možemo da produžimo ovo dole za istu dužinu, odnosno za 8 metara i gore će biti, dakle, ovdje 30 stepeni, ovdje 60 i onda dobijemo, dakle, jednakostranični trougao, svi uglovi su po 60, pa će dužina stranica biti, dakle, 16 i 16. S obzirom da je ovdje 8 plus 8, 16, dakle, sve stranice su po 16 metara. I tako dobijemo da je u stvari ova
naše sajlo 16 metara. Ili možete da zapamtite jedino to da je kateta sa kojom zaklapa hipotenuza ugao 60 stepeni, dva puta manja od hipotenuze. Što znači da smo dobili da je ova druga sajla 16 metara. Pa koliko će biti ukupna dužina? Dakle, imamo 2 puta x plus 2 puta y, što znači da je to 2 puta 8 koren iz 2 plus 2 puta 16, odnosno 16 koren iz 2 plus 2 puta 16 je 32, sve stavimo u okviru zagrade i dodamo metre, ili možemo ispred zagrade da izvučemo 16, pa nam ostaje koren iz 2 plus 2 metra. Dakle, sve jedno, da li ćete ostaviti u ovom ili u ovom obliku, priznaje se i jedno i drugo. To je sve za ovaj video. Pozdrav!